Dobro večer, poštovani gledaoci. Regionalna saradnja, posebno ona u oblasti infrastrukture, zauzela je važno mjesto na otvaranju Sarajevo Biznis Foruma. Međutim, ulaganje najavljuju i strani investitori. Sedmi Sarajevo Biznis Forum ove godine obogaćen je saradnjom sa Biznis Forumom Kina plus 16 zemalja srednje i jugoistočne Europe. Iskustva će se razmijeniti u oblasti poljoprivrede, energije, infrastrukture i građevinarstva, turizma i edukacije te perspektive saradnje sa Kinom i Dubajem. Budite sigurni da ćemo sve naše stručne i institucionalne kapacitete staviti u funkciju uspješne realizacije vaših ideja, projekata i investicija, koji će pomoći daljem ekonomskom razvoju Bosne i Hercegovine. Jasno je da kapital traži zemlje i regije s perspektivom. Perspektiva naše zemlje i naše regije je ubrzana integracija u Europsku uniju, praćena konstantnim jačanjem ekonomskog razvoja i razvoja. Građani Bosne i Hercegovine na lokalne izbore izaći će 2. oktobra, ali sa njima, kako sada stvari stoje, neće se pridružiti građani Mostara. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je u skladu s odredbama izbornog zakona donijela jednoglasnu odluku o raspisivanju lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini, koji će biti održani 2. oktobra ove godine. Održavanje izbora koštaće 8 miliona maraka, a kako kaže predsjednik CIK-a Ahmed Šantić, finansiranje je upitno za pojedine općine, jer jedinice lokalne samouprave snose polovinu troškova. Kada je u pitanju održavanje lokalnih izbora u Mostaru, Šantić je kazao da još nema dogovora, te da je otvoreno više mogućnosti. Ako se steknu i budu raspisani, u toj odluci će biti rečeno kada će biti, moguće da će biti i 2.10. ili možda neke druge. Iz Mostarske SDA poručuju da ne znaju kada će nastaviti pregovore sa HDZ-om, te kada će promijeniti izborni zakon. Dok oni čekaju sastanak, opozicija upozorava na kršenje prava. Ovo nije može biti konačna odluka. Mi u Mostaru ne prihvatamo i pitamo sve progresivne političke snage, nevladine organizacije, javnost, Ustavni sud, OHR i sve strane ambasade, posebno one koje su članice PIK-a, da realno izvrše pritisak, prije svega na HDZ i SDA. U svakom slučaju nadam se da ćemo nastaviti ove političke razgovore i da ćemo pronaći rješenje za izmjenu izbornog zakona za grad Mostar, da će grad Mostar imati izbore 2.10. kad je ostalim jedinicama lokalne samouprave. Mislim da ćemo sad sigurno nastaviti razgovore prije svega sa koalicijnim partnerima. Pet ponovo taoci politike stranaka na vlasti, znači jel SDA, HDZ-a i SDB-a koje nisu uspjele u ovlikom vremenu da se dogovore i da nađu kompromisno rješenje. Jedni su izdajnici, drugi su sramotni. To je u najkraćem rezime verbalnog obračuna na relaciji SNSD, Savez za promjene. Mnogo pisama, poruka i usmenih javljanja je bilo u proteklih 20 dana zato što su pojedinci i organizacije, a to će biti i primjećeno na mitingu, nezadovoljni ponašanjem i izdajničkom politikom naših predstavnika u Sarajevu. Sram vas bilo, gospodine Petroviću. Sram te bilo, Milorade Dodik. Sram vas bilo vi iz SNSD-a, da vi, one koji su davali svoje živote i njihove porodice, članove porodica, nazivate izdajnicima. Nastavljen je proces Fahrudinu Radončiću i ostalima pred sudom BiH. Najzanimljivije svjedočenje bilo je ono Sabahudina Žuje. Sabahudin Žujo, generalni direktor firme u kojoj radi glavna svjedokinja procesa Azra Sarić, izjavio da ga je Daudbašić nazvao i insistirao da se vide tog dana, što se i desilo. Daudbašić je tada od Žuje tražio da kontaktira Sarić, te da ju kaže da ne mijenja iskaze koje je dala u vezi sa slučajem na Kosovu. Žujo se sutradan sastao sa Sarić i to je prenio, a Sarić je pristala na dogovor zatraživši da se o njoj prestane pisati u Avazu, pa je tako i dogovoreno. Žujo je naknadno napomenuo da Daudbašić od njega nije tražio da vrši pritisak na Sarić, a odbrana smatra da ovaj iskaz ide isključivo u njihovu korist. Ja sam vrlo zadovoljan današnjim svjedočenjima jer je tužitelj Božo Mihajlović preko svjedoka tužiteljstva uspio dokazati sudu da na Azru Sarić nije vršen nikakav pritisak da lažno svjedoči. Srbija će u budućnosti imati problema s Vojislavom Šešeljom, smatra bivši hrvatski predsjednik Stjepan Mesić. Šešelj nije problem niti Bosne i Hercegovine, niti Hrvatske. Šešelj je problem Srbije.
jer Srbija očito nije doživjela katarzu nakon ratova u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini i Šešelj je logičan proizvod takve politike. Ja se nadam da će Srbija shvatiti koliku štetu donosi jedan Šešelj i Šešeljeva politika Srbiji. Jer Srbija isto mora imati isti put kao i mi, put u Europu, ali sa Šešeljem to je ne nemoguće, ali u svakom slučaju usporavajuće. Iako ga mnogi smatraju političarem veseljakom, Jean-Claude Juncker često zna pokazati da je opasan igrač. Onima koji ne žele izbjeglice zaprijetio je paprenim kaznama. Istočnoevropske države odbile su kvotni sistem jer smatraju da bi odluka o primanju izbjeglica trebala biti njihova, ali zbog činjenice da se glasačka tijela u njihovim državama oštro protive muslimanskim imigrantima. Evropska komisija će države članice Evropske unije koje ne budu primale izbjeglice kazniti enormnim iznosima. Očekuje se da će šef Evropske komisije Jean-Claude Juncker u srijedu otkriti plan koji predviđa kaznu od 250.000 eura za svakog odbijenog izbjeglicu, a sve u cilju spašavanja svog sistema kvota. Da bi se osigurali od mogućih migracijskih valova, očekuje se da će Juncker predložiti da sistem kvota postane pravilo. Evropski komesar za proširenje ponovo izrekao ono što ni jedna zemlja, potencijalna članica Evropske unije, ne želi čuti. Proširenje Evropske unije nije prioritet. Visoki komesar Evropske unije za proširenje Johannes Hahn rekao je da Turska neće imati povlastica prilikom tretmana za liberalizaciju viznog režima u odnosu na Ukrajinu, Gruziju i Kosovo. Također je odbacio tvrdnje da će Turska brže i lakše doći do viza u odnosu na spomenute zemlje jer bi, kako se spekuliralo, liberalizacija viznog režima za Tursku bila dio kompenzacije zbog toga što je zvanična Ankara prihvatila da pomogne u smanjivanju priliva migranata i izbjeglica u Europu. Mi sve tretiramo jednako, to znači da imamo isti pristup i prema Ukrajini, i prema Gruziji, i prema Kosovu. Isto važi i za Tursku, precizirao je Hahn. Njemačka štampa ovih dana dosta pažnje posvećuje dešavanjima na Balkanu. Tako je Der Spiegel objavio dužu analizu posljednjih dešavanja u Hrvatskoj. Ugledni njemački sedmičnik Der Spiegel objavio je u svom internetskom izdanju opširnu analizu prvih 100 dana rada hrvatske vlade, zaključivši da ovo razdoblje karakterizira porast nacionalizma i pritiska na medije, pri čemu je posebno apostrofiran ministar kulture Zlatko Hasanbegović. Ne prođe ni sedmica da ratoborni ministar ne izazove pokoju kontroverzu. Taj historičar tako predstavlja primjer nacionalističko-konzervativnog preokreta u zemlji, kaže se na početku analize pod nazivom Hrvatski nacionalizam, strah od sljedeće Mađarske, u kojoj se primjećuje da se ovaj preokret na međunarodnom, ali i na domaćem planu prati sa zabrinutošću. Prije tačno 36 godina preminuo je maršal Josip Broz Tito. Njegovom smrću krenuo je raspad nekadašnje zajedničke države, a mnogi smatraju da je sve postalo gore otkad njega nema. Godine su prošle pune muka, ginulo se za slobodu njemo. Ili s pjesmom umjesto jauka. Druže Tito, mi ti se kunemo. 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 Toliko za večeras, poštovani gledaoci. Vidimo se ponovo sutra u 6, 7, 8 i 10 sati. Ostanite uz Face i laka vam noć.